Niti koje povezuju simboličan je naziv projekta koji se provodi u cilju razvoja i afirmacije kreativnih mogućnosti i sposobnosti djevojaka i žena sa invaliditetom, njihovih porodica, ali i drugih žena koje vole kućnu radinost. Na taj način njeguje se tradicija i kultura Semberije i unapređuje njihov ekonomski i socijalni status. Povezivanje prošlosti i sadašnjosti uveliko doprinosi unapređenju kulturnog života zajednice. Zato je bila neophodna saradnja sa Bjeljinskim muzejem. Da sagledamo etnološku zbirku, vidimo koji su to motivi koji su datirali u prošlosti i te motive da pokušamo mi prenijeti na naše radove tokom obuke, odnosno tokom izrade. I negdje na kraju jedna lijepa izložba očekujem da će biti u galeriji Muzeja Semberije, gdje će biti izloženi radovi iz etnološke zbirke i naši radovi koji su nastali ovdje u okviru udruženja. Ove aktivnosti će biti provedene u prostorijama udruženja Impuls, u sklopu kojeg je radionica za obuku. Raspisan je i konkurs za prijavu učesnica koji će biti otvoren do 15. jula ove godine. Žene, djevojke sa invaliditetom, članove znači iz porodica gdje su osobe sa invaliditetom, članovi i sve druge koji žele zaista da se bave i zajedno sa nama izrađuju pletene i vezene radove sa tim etnomotivima iz prošlosti. Do sad već imamo možda 4 da su se prijavile iz reda osoba sa invaliditetom. Već su završene pripreme. Angažovane su žene za obuku iz pletenja i veza. Polovinom avgusta ćemo posjetiti muzej, sve učesnice, vidjeti te etnomotive, a dinamiku obuka, dinamiku tih radionica pletenja i veza, negdje je praksa pokazala da je dobro nakon prijava sastanemo se svi i onda zajedno dogovorimo koji su to termini da svima odgovaraju i ta dinamika kako će se odvijati. Zamišljeno je 2 mjeseca, 2 puta sedmično, po 3 sata i negdje taj način rada pokazuje jako lijepe rezultate. Vrijednost projekta Niti koje povezuju, kojeg realizuje Udruženje žena sa invaliditetom Impuls u partnerstvu sa Muzejem Semberije je oko 7.000 konvertibilnih maraka, kojeg je grad podržao sa 3.800 maraka.